Deveto po redu takmičenje u Kung Fu Wushu sportu u organizaciji sportskog udruženja 2. oktobar iz Kumana, zbog velikog broja prijavljenih takmičara ove godine, održano je u velikoj hali sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo u Novom Bečeju. Prema rečima Siniše Medića, predsednika 2. oktobra, bez obzira što takmičenje prema tradiciji nije održano u Kumanu, kao organizatori turnira mogu biti zadovoljni što je on iz godine u godinu sve veći i bolje organizovan. U Lajti i Full Sandi, ali i u formama, ovog puta takmičilo se oko 140 učesnika iz celog regiona, potvrdio je Medić. Sama slika govori koliko je mladi ljudi i dece na jednom mestu, što ja uvek potenciram da decu dovedemo sa ulice u salu, nebitno na stadion, da se ne bave drogom, da se ne bave kompjuterom, telefonom i tako dalje. Organizacija je protekla dobro, imao sam mnogo podrške, mnogi sponzori i prijatelji su mi pomogli da bi organizovao, jer ove godine ipak ima oko 140 takmičara, u svim kategorijama se borimo, znači čak imamo i forme koje će se raditi. E, po tome je dobro što smo u Novom Bečeju u ovoj sali ili hali sportskom centru, kako god. Imamo 14 klubova, od 14 klubova, znači 140, imamo iz Srbije, iz Vojvodine, ne znam, Beograd, Sombor, da nabrajam redom, Novi Sad, Subotica, Zrenjanin, Stari Bečej, Užice, Žabalj, i to je to. Na kraju bi se zahvalio, znači, mojim prijateljima koji su pomogli, to je FK 2. oktobar, DO, Makovet, STRS Sunce, STRS Sane, Autoprevoznik Slavković, Mesara Neša, moj veliki drugi prijatelj Zoran Gavrić, Zoki Đura, Odaždić Draško, Mlekara Radišić, Sportski savez Novi Bečej, Sportski centar Novi Bečej, Turistička organizacija Novi Bečej, DO Vrebalo Agrar, Ribarnica Feniks, Autoškola Delta Stari Bečej, Gvožđarev Duško, Ivan Knežević, i na kraju bi se najviše zahvalio našoj skupštini opštine koja je najviše pomogla i koja je i ove godine prepoznala naše takmičenje pa su nam pomogli. Još jednom svima hvala. Turnir je sada već tradicionalno otvorio predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović, obrativši se prisutnim u sportskoj hali u Novom Bečeju. Da, ja sam se oduševio kada mi je gospodin Medić rekao da ćemo morati u Novom Bečeju. Ja sam pitao što, imaš problema neki sa Kumanom? Kaže da, ne mogu da stanu svi u salu. Rekao, dobrodošao u Novi Bečej, nije nikakav problem da budemo. Dakle, izvorno takmičenje jeste kumanačko, ali mi smo, ajde, ovde grad, suorganizator da tako bude. Mi ne želimo da preuzmemo ovu manifestaciju od Kumana, ali smo tu uvek kao ovakav samoupravo da podržimo. Podržavali smo prethodnih 9 godina, podržavat ćemo i sad. Ono što sam i poželeo takmičarima je jedan uspešan dan. Malo je vreme mi ružno, ja bih više voleo da su imali malo više vremena da se upoznaju sa našim lepim mestom, ali u svakom slučaju želim puno sreće. Opštinu Novi Bečej na turniru su i ove godine predstavljala dva kluba, Sportsko udruženje 2. oktobar iz Kumana kao domaćin turnira i Klub borilačkih sportova Jedinstvo iz Novog Bečeja. Kumančani su ovog puta za turnir pripremili čak 18 mladih takmičara, a osvojene su 3 zlatne medalje, 13 srebrnih i 2 bronzane medalje. Novobečejsko jedinstvo ovom prilikom osvojilo je 4 zlatne i 1 srebrnu medalju.